Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku okruga za sredu, 8. mart. Svim damama srećan Međunarodni dan žena. Obeležavanje ovog dana samo je jedna od tema o kojoj govorimo u narednih 30 minuta. Većnici saglasni sa rebalansom gradskog budžeta. Job Info Centar dobio status javno priznatog pružaoca obuka. Izložbom fotografije i dokumenata počelo obeležavanje 80 godina od stradanja pirotskih Jevreja. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Budžet Pirota za 2023. godinu uvećan je za 399 miliona dinara i to prenošenjem novca iz prošlogodišnje gradske kase, ali i donacijama. Gradski većnici saglasni su sa prvim ovogodišnjim rebalansom budžeta. Većnici gradskog veća ovo martovsko zasedanje počeli su minutom ćutanja. Odali su poštu našoj sugrađanki Sanji Manojlov, koja je ubijena u nedelju u centru grada. Nastavak sednice obeležio je rebalans budžeta. Gradski većnici dali su saglasnost na prvi ovogodišnji rebalans. Budžet grada za ovu godinu uvećan je za 399 miliona dinara, odnosno 18,15%. Ovim prvim rebalansom ove godine uvećavamo prihodnu i rashodnu stranu za 399 miliona, tako da budžet posle rebalansa uvećan za 18,15% i iznosi 2,6 milijarde dinara. Ono što je neka preporuka Ministarstva finansija vezano za finansiranje prioritetnih rashoda, znači moramo se usmeriti na one obaveze koje su od značaja, naročito uzimajući u vidu krizu koja se desila i prošle godine, koja dalje ima uticaja na sve javne nabavke, jer poznato je da su cene drastično porasle, inflacija je tu, tako da smo u tom vidu i usmeravali rashode ka prioritetnim aproprijacijama. Malinovićeva dodaje da je stiglo dosta zahteva budžetskih korisnika. Nažalost, nakon pokrića svih prenetih obaveza po stalnim troškovima i prenetim obavezama po sklopljenim, a nerealizovanim ugovorima iz prošle godine, znači to su 36 miliona za sve indirektne korisnike za stalne račune i oko 136 miliona za ove ugovore koje moramo pokriti, ostaje nam 155 miliona koje raspodeljujemo ovim rebalansom. Za redovno održavanje ulica i puteva izdvojeno je još 50 miliona dinara, za nekategorisane puteve još milion, za završetak izgradnje bazena 30 miliona, 10 miliona za izgradnju parkinga kod otvorenog bazena. Ohrabruje dobro izvršenje budžeta za prva dva meseca na prihodnoj strani. Većnici su dali saglasnosti na nekoliko planova generalne urbanističke i planove generalne regulacije, a u okviru dopuna ove tačke data je saglasnost na pripremu plana generalne regulacije za izradu sistema za distribuciju prirodnog gasa. Ovoj odluci prethodio je sastanak predstavnika grada i Tigar Tajersa sa predstavnicima Srbije gasa o važnosti gasifikacije. Grad Pirot ima i stav i uslov da pored gasifikacije industrije i eventualne energane mi želimo da izradimo planski dokument koji će definisati sekundarnu gasifikaciju koja podrazumeva gasifikaciju naselja, objekata za kolektivno stanovanje, ali i individualnih kuća. Pre svega kako bi smo sa jedne strane distribuirali gas do svih, ali kako bi smo pogasili individualna ložišta. Mi na jednom drugom projektu hoćemo da napravimo i katastar zagađivača i katastar individualnih ložišta, da vidimo, da segmentišemo ko sa čime se greje u toku zime i koliko to utiče na životnu sredinu i njen kvalitet. Ono što želimo da postignemo jeste da minimum 3 ili 4 najveće naselja na obodu grada gasifikujemo. Data je saglasnost i na finansijske izveštaje ustanova kulture, sportskih i drugih organizacija i predškolske ustanove Čika Jova Zmaj za prošlu godinu. Mi smo odredili određeni iznos sredstava još u prošle godine, mislim da je bilo 11 miliona dinara za sufinansiranje boravka dece u privatnim vrtićima, a ono što treba da rezultira kao rezultat te odluke jeste da smanjimo listu čekanja, a sa druge strane, kao što je direktorka vrtića rekla, za sada imamo 215 miliona, ako tu dodamo ovih 11, to je 226 miliona dinara
kojim finansiramo predškolske ustanove. Tu nije kraj, bit će još u toku godine. Država nasuprot tome finansira sa 12 miliona i taj odnos govori o tome koliko je zapravo grad Pirot odgovoran prema predškolskim ustanovama. Većnici su između ostalog dali saglasnosti na plan odbrane od poplava za vode drugog reda. Konačnu reč daće odbornici na sednici Gradske skupštine u petak 10. marta uz direktan prenos na televiziji Pirot. Pirotski Job Info centar uspešno radi nekoliko godina. Rad ovog centra prepoznaje i Agencija za akreditaciju. Danas je u Job Info centru bila i naša ekipa. Moj sagovornik je Marko Cenić. Pričamo o jednoj važnoj temi, a to je svakako da je Job Info centar dobio status javnog pružioca obuka za karijerno vođenje i savjetovanje. Marko, hvala na vremenu i da čujemo šta ovo podrazumeva. Pre svega, dobro jutro i želeo bih da čestitam 8. marta svim pripadnicama lepšeg pola. Ovo je velika čast za Job Info centar u Pirotu. Dakle, kod Agencije za akreditaciju prepoznati smo kao neko ko može da vrši usluge karijernog vođenja i savjetovanja, informisanja i planiranja karijere, pa smo i zbog toga i dobili ovo priznanje kao javni organizator aktivnosti obrazovanja odraslih. Velika čast još jednom da napomenem, bilo je težak proces toga, doći do toga prijava i ostalo, eto, znači za nas da mi možemo da pružimo te usluge sada širem krugu ljudi, da oni na kraju mogu da dobiju potvrdu da su prošli kroz neki akreditovani program, a sa druge strane za sam Job Info centar naša održivost, dakle da možemo kasnije da povlačimo neke dodatne fondove kako bismo i dalje mogli kvalitetno da pružamo usluge karijernog savjetovanja i vođenja. Koliko je vremena bilo potrebno da bi se ušlo u sam proces dobijanja ovog statusa, a i samo dobijanje statusa znači će svakako mnogo? Tako je, otprilike godinu dana nam je bilo potrebno od samog početka prikupljanja dokumentacije, organizacija kancelarije, karijernih savjetnika i svega ostalog, a sam proces je nekih 5 meseci trajao nakon prijave, tu su bile neke provere od strane ministarstva itd. itd. Šta će to konkretno značiti na konkretnim primjerima? Konkretno će značiti da ljudi koji budu dolazili u Job Info centar moći će da dobiju potvrdu da su prošli kroz proces recimo karijernog savjetovanja i vođenja, da je urađena analiza njihovih sposobnosti i procena kompetencija i sve će imati dakle crno na belo nešto što je dakle potvrda našeg rada i njihovog dolaska, a kasnije to će moći iskoristiti kod poslodavaca ili bilo gde drugde. Da li to znači da ste vi zapravo sada i samostalni u ovom procesu karijernog vođenja i savjetovanja, da ste sami dobili status i da sada sami možete upravo da sve ovo realizujete? Što se tiče te samostalnosti, idemo ka tome. Dakle, još uvek ne možemo konkretno da budemo održivi, dok sa druge strane imali smo veliku pomoć projekta Znanjem do posla da dođemo do ovoga. Dakle, tehnička, da kažemo i donekle finansijska podrška je bila njihova, ali eto, upravo to što ste rekli, trudimo se da imamo održivost i da idemo ka tome da budemo što više samostalni. Da li će to značiti za realizaciju nekih drugih projekata i možda širenje eventualno mreže i saradnja sa drugim centrima u Srbiji, ali i regionu? Svakako će to dosta značiti jer smo sada prepoznati, postojimo kao neko ko može da vrši te usluge, pa ćemo moći da iskoristimo neke dodatne fondove, a sve sa ciljem da pružimo što kvalitetnije tu uslugu našim građanima. Učenicima završnih razreda pružite takođe, jel tako, usluge, karijerno savjetovanje, da kažemo, šta je ono što ste predstavili, prošle nedelje ste bili u Nišu, govorilo ste o ovoj temi, njihove kompetencije, zašto su oni spremni kasnije za upis u srednje škole, ali i fakultete. Tako je, prošle nedelje smo imali jednu infosesiju za direktore i predstavnike karijernih centara, ajde da kažem, u njihovim školama. Predstavili smo projekat Znanjem do posla, Job Info centar, svima u Niškom i Topličkom regionu. Tu su, dakle, ti predstavnici imali prilike da se upoznaju sa našim radom, sa alatima, te na taj način pokušavamo da širimo našu mrežu i u Nišu. To je urodilo jako dobrim plodom, tako što u ponedeljak već imamo sastanak u osnovnoj školi dr. Zoran Đinđić u Brzom Brodu, kao i sa umetničkom školom u Nišu. Tako da je imalo efekta i pokušavamo da ponudimo naše usluge karijernog vođenja i savjetovanja
savjetovanje i ostalim školama u tom regionu, pa je iz tog razloga bilo značajno. Što se tiče samo karijernog savjetovanja i vođenja u Pirotu, trenutno smo prisutni u osnovnim školama, završili smo sa školom Vukarađić, Dušan Radović, ostala nam je još Sveti Sava, da i tu informišemo učenike o svim mogućnostima, promenama ili da budemo eto tu za njih da se oni odluče šta žele u životu. IT sektor svakako u ekspanziji, posebno u Srbiji, da kažemo, možda je Evropa i svet malo brže išla u tom razvoju. Da li su učenici završnih razreda opredeljeni i više za IT industriju u odnosu na neke druge grane? Svakako. Dakle, IT industrija je poslednjih par godina, ajde da kažemo nekih pet čak, u velikom jeku i potražnja je velika za radnom snagom. Đaci su zainteresovani za to, pre svega što taj posao ne iziskuje da budu recimo u nekoj kompaniji, u nekoj firmi, jer mogu da putuju, mogu da rade sa bilo kog mesta, tako da je to dosta interesantno. A kako ide sve ka digitalizaciji, veštačkoj inteligenciji i tako dalje, to je svakako za njih izuzetno interesantno. U toku su obuke, javni pozivi za poslodavce, ali tako do aprila, imamo i do marta određene konkurse. Tako je, do 23. aprila otvoren je konkurs za obuke na radnom mestu putem projekta Znanjem do posla. Kao što ste napomenuli, već je u toku jedna obuka u firmi Rezolutesa za šestoro junior full stack developera, dakle programera, ajde da kažemo. Sa druge strane, uskoro ćemo imati javni poziv za firmu Photonoptronics, sa kojom već dva puta smo imali obuke na radno mesto, evo ovo je treći put, tako da o tome ćemo malo više pričati kad budemo ugovorili detalje za koliko radnika i za koliko u stvari praktikanata, dok sa druge strane biće poznato zanimanje operater u proizvodnji optičkih elemenata. Marko, hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, toliko iz IT trening centra i nastavljamo da pratimo sve aktivnosti i samorealizaciju projekta Znanjem do posla. Agencija za licenciranje stečajnih upravnika proglasit će prodaju akcionarskog društva Grafika iz Pirota u stečaju. Prodavaće se imovina u Pirotu. Početna cena je 6 miliona dinara, a depozit je 2,6 miliona. Otkup prodajne dokumentacije je do 17. marta. Krajnji rok za uplatu depozita je 20. mart. Prodaja je metodom javnog nadmetanja koje je zakazano za 27. mart u 11 sati u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika u Beogradu. Rok za predaju prijave za učešće radi pravovremenog evidentiranja je 22. mart. Obeležava se Međunarodni dan žena u znak sećanja na protest žena u Chicagu 1909. godine i marš žena u Njujorku sa zahtevima za bolje plate, kraće radno vreme i pravo glasa. U Srbiji se ovaj dan obeležava od 1914. godine. Ujedinjene nacije su 8. mart zvanično proglasile Međunarodnim danom žena 1975. godine. Ovaj dan simbol je borbe žena za ravnopravnost, protiv diskriminacije i nasilja. Sve više žena uključeno je i u projekte zaštite životne sredine, od pisanja projekata do terenskog rada. Žene češće imaju i bolje ideje od muškaraca, kaže predsjednik Udruženja za zaštitu životne sredine GEA Aleksandar Vidanović. Žene su borci za ekologiju, kažu u Udruženju za zaštitu životne sredine GEA iz Pirota. One su dale doprinos razvoju nevladinog i civilnog sektora. U Pirotu su brojne žene uključene u aktivnosti i realizaciju programa i projekata koji se tiču zaštite životne sredine i njenog očuvanja, kaže predsjednik Udruženja GEA Aleksandar Vidanović. Jednu koju ću rado pomenuti, to je naša Milena Dimitrijević koja je pomogla nama da oformimo i Zeleni savjet. Koleginica Irena iz Udruženja Zvono koja je radila projekat kroz koji je veoma stavila akcenat na žene koje daju doprinos u očuvanju životne sredine i mnoge druge saradnice koje su jednostavno nesebično prepoznale da ne mogu samo i muškarci da se izbore. Žene imaju bolje ideje, ali smo ravnopravni u sprovođenju aktivnosti za dobrobit lokalne zajednice, dodaje Vidanović.
Kao i mi, ravnopravno u pisanju predloga projekta, u lobiranju, u traženju donatora, a i samim uličnim akcijama, realizacijom kampova, realizacijama aktivnosti koje mogu da usmere mlade da reše nešto, jer mi stalno pričamo mladi, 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 a izgleda da sve teže dopiremo do njih, tako da i tu veliki posticaj i pedagogica i samih aktivistkinja i članica različitih udruženja da kroz svoje radionice, da kroz svoje promotivne i edukativne materijale skrenu pažnju. Moje koleginice su prošle godine, kao što ste i sami izveštavali, onaj naš projekat Eko Doktor, da pokazale da ekolozi mogu i da doprinesu u napređenju situacije na selu. U narednom periodu GEA će biti u programu Ekosistem 3. Istovremeno se ulazi u program rodne ravnopravnosti, a zainteresovani mogu da se uključe i u realizaciju aktivnosti, kao i da usavrše svoja znanja. U galeriji Čedomir Krstić otvorena je izložba posvećena pirotskim Jevrejima koji su u našem gradu živeli do 1943. godine. Potom su uhapšeni i deportovani u zloglasni nacistički logor Treblinka, iz kog se niko nije vratio. Grad Pirot, Udruženje istoričara, Istorijski arhiv i Jevrejska opština Niš. Ovom izložbom počeli su obeležavanja 8 decenija od hapšenja, deportacije i stradanja jevrejske zajednice u Pirotu u Drugom svetskom ratu. Izložbenu postavku čini 39 tabli koje nas vode kroz istoriju života jevrejske zajednice na ovim našim prostorima sve do Drugog svetskog rata, kada su u noći između 12. i 13. marta 1943. godine pirotski Jevreji uhapšeni, nedelju dana proveli zatočeni u Sokolani, a potom deportovani u zloglasni nacistički logor Treblinka, rekao je na otvaranju Predrag Mavidanović, istoričar i autor postavke. Centralni deo je u stvari taj Drugi svjetski rat, odnosno bugarska okupacija, odnos okupatora prema Jevrejima i sam egzodus pirotskih Jevreja. Ono što čini srž ove izložbe, to je pismo Leona Sida, preživjelog iz tog holokausta, koji je 1944. godine to pismo uputio konzulatu Kraljevine Jugoslavije u Jerusalimu. I on u njemu upravo sadrži sam život Jevreja, njihov egzodus i kao spisak poginulih Jevreja, koji je možda negde i do dan danas najautentičniji i najtačniji koji imamo. Treći deo postavke posvećen je kulturi sećanja na pirotske Jevreje koji su tokom decenije života na ovim našim prostorima činili značajan deo života grada. Ideja je da se ne samo ne zaboravi zločin, nego da se iz toga izvuku i neke pouke za budućnost i ideja je da se setimo tog multikulturalnog, multikonfesionalnog Pirota koji je nekada postojao, gde ste imali na svega par stotina metara, jedni pored drugog su zapravo živeli Jevreji, pravoslavni Srbi, bilo čak i katolika, bilo naravno i muslimana. Tu nedaleko od nas se nalazila jevrejska sinagoga, odmah preko puta nje malte ne najveća muslimanska džamija, a stotinak metara dalje i naša najstarija gradska pravoslavna crkva. Taj suživot je trajao vekovima. Zajedno sa istoričarima Pirota i jevrejskom opštinom Niš, gradska uprava godinama unazad posebnu pažnju posvećuje kulturi sećanja na naše nekadašnje sugrađane. Svake godine mi obeležavamo u početku marta stradanje, odnosno jedno od najvećih stradanja koje je Pirot imao u svojoj istoriji, a sada ću se podsjetiti malo i iz ličnog ugla da kažem da se lično sećam kada je 88. godine sad već pokojni Mić Božidar tablu u Jevrijskoj ulici postavio i kada je ulica Svetozara Markovića zaista počela se zove Jevrijska ulica, tada je ona počela da dobije oblik kakav danas ima. Jasna Ćirić, predsjednica Jevrijske opštine Niš, kaže da je priprema svih ovogodišnjih komemorativnih aktivnosti u godini jubileja trajala godinu dana i donosi neke nove podatke. Izložba je impresivna. To je sve ono što do sad nije ugledalo svetlo dana, puno fotografija pirotskih Jevreja, tog suživota i svega što je bilo do jedne crte, a onda su nestali iz grada. Pirot je jedini grad, ja se doživotno zahvaljujem, i svake godine se samo zahvaljujem na onome šta radi Pirot. Ni jedan grad u Srbiji ne komemoriše ovoliko dana
ovakvu manifestaciju da pravi, Pirot je sad stavljen na vrh te lestvice po nekom rangiranju, pritom Pirot nema Jevreja. Postavka je dostupna javnosti svih narednih dana dok traju i ostale komemorativne aktivnosti. U petak je planirana edukativna radionica za đake i građanstvo o temi holokausta koju će voditi istoričar Vladica Tošić. U subotu 11. marta u 11 sati planirana je šetnja đaka, profesora, građana posljednjom maršrutom kojom su prošli pirotski Jevreji. Povorka će se kretati od Sokolane do železničke stanice gdje će biti položeno 200 karanfila na mjestu gdje su pirotski Jevreji stradali u holokaustu, posljednji put stajali u rodnom gradu odakle su vozom deportovani u logor Treblinka. Svečanost dodele medalje pravednika potomcima Darinke i Ljube Ljubenovića, Piroćanaca koji su tokom rata uspjeli da sačuvaju dečaka Izrela Levija koji je preživeo rat. Prema rečima Ćirićeve, Izrael Levi je jedan od dvojice preživelih pirotskih Jevreja koji će prisustovati ovoj svečanosti u ponedjeljak 13. marta u Pirotu. Očekuje se dolazak i ambasadora Izrela u Srbiji Jahela Vilana. U Pirotskoj galeriji u petak književno veče sa Dragoslavom Manićem Forskim. Govorit će se o njegovim proznim delima. Autor poziva prijatelje i sve ljubitelje njegove književnosti da prisustvuju ovoj večeri. Književno veče počinje u 19 sati. Na repertoaru Pirotskog pozorišta 13. marta je komad Nemam da platim i neću da platim. Ova komedija rađena je po tekstu Darija Foa u režiji Miloša Jagodića. Predstava počinje u 19 sati i 30 minuta. Cena karte je 300 dinara. Učenici Pirotske gimnazije nastavljaju sa uspesima. Na okružnom takmičenju talentovanih učenika iz informatike, maturant bilingvalnog odeljenja Nemanja Krstić osvojio je prvo mesto i plasirao se na republičko takmičenje. On se plasirao i u finale izazova računarskog fakulteta. Njegov mentor je profesorka računarstva i informatike Irena Vidanović. 4 učenika ove škole plasirali su se na republičko takmičenje iz matematike: Petar Popović, Janko Stefanović, Deni Kostić i Nikola Mladenović. Veliki uspeh postigli su i učenici odeljenja sa posebnim sposobnostima za informatiku i računarstvo na okružnom takmičenju gdje je učestvovao 21 učenik IT smera. Na državno takmičenje plasirali su se maturant Vasilije Stančić i učenik prvog razreda Mihajlo Vidanović. O učešću ostalih đaka na ovom nivou takmičenja odlučivaće državna komisija. Mentor ovih učenika je profesor informatike i računarstva Nenad Kostić. Uspešni su i sportisti. Basketaši Pirota predvođeni Lazarom Rašićem osvojili su 3. mesto na elitnom turniru u Čačku. Za vikend ih očekuje finale zimskog turnira u Beogradu. Na elitnom turniru Zimske lige koji je održan u Čačku, ekipa Pirota 3-3 u izuzetno jakoj konkurenciji osvojila je 3. mesto. Prvo mesto na turniru osvojili su Belgijanci koji su 4. na svetu, dok su 2. mesto zauzeli basketaši iz Kine. Ekipa Antwerpa, to je reprezentacija Belgije, ujedno i 3. ekipa na svetu. Mislim, momci su u takmičarskoj formi, vidi se da su u punom treningu, tako da bio jedan izuzetno težak meč. Mi smo bili, sve vreme je bio egal, na kraju je to odlučile su nijanse, opet kažem, mi smo u mešovitom sastavu, još uvek nismo u full treningu, takmičarskoj formi, tako da mi smo zadovoljni, stvarno smo im pružili dobar otpor, nijanse su odlučile na kraju, 1-2 lopte, tako da čestito bih njima na jednom dobrom turniru. Zaista je bio turnir kvalitetan i fizički zahtevan. Od 7 turnira pirotski basketaši zbog privatnih obaveza odigrali su 4 turnira. Prema Rašićevim rečima, mešovit je sastav ekipe upravo zbog obaveza, a važno je, kaže, da se održi forma dok je rezultat bio u drugom planu. Na ovom turniru u ekipi Pirot 3-3 osim Rašića igrali su Bjelica, Nikolić i Rajičević. Da kažem da u ovom nekom delu sezone gdje smo mi u nekompletnom sastavu zbog obaveza u timovima 5-5 košarci, tako da većinu turnira smo odigrali u nekom mešovitom sastavu gdje rezultat nije bio u prvom planu, već da držimo neku formu, da se viđamo, da nastavimo taj jedan niz turnira iz prethodne sezone, tako da između ostalog rezultati uopšte nisu bili na loši. Mi imamo 3. mesto i 2. mesto i evo sad opet 3. mesto, tako da
mi smo zadovoljni. Predstojećeg vikenda bit će održan finalni turnir Zimske lige u Beogradu. Ekipa Pirot 3-3 plasirala se na ovu završnicu, a igra u grupi sa ekipom UBA koja je prva na svetu i sa Podgorčanima koji igraju za reprezentaciju Crne Gore. Neizvjesno je hoće li na ovom turniru igrati Nikolić i Filipović, ali će svakako Pirot 3-3 pružiti svoj maksimum, rekao je kapiten Rašić za televiziju Pirot. Još jedna vest iz sporta. Ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar u subotu organizuje 8-martovski turnir. Takmičenje je namenjeno mlađim pionirkama. Osim ekipe Pirotskog kluba učestvovaće i timovi klubova Mladost Vesna iz Bele Palanke, Dimitrovgradskog ženskog košarkaškog kluba i kluba Dubočica 016 iz Leskovca. Turnir počinje u 10 sati i održava se u sali tehničke škole. Najavom ovog turnira završavamo večerašnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.